Koje su odgovarajuće brzine za različite vrste zadataka koje biste izvodili s fleksibilnim vratilom? Za mjerenje toga koristimo okretaje u minuti, odnosno RPM. Recimo, na primjer, da radite lagano uklanjanje kamenca ili uklanjate meke blokade poput masnoće i sl. Najvjerojatnije biste koristili lagani lanac i najvjerojatnije imali biste lagano vratilo. U ovom slučaju odgovarajuća brzina je između 1000 i 1500 okretaja u minuti. Recimo, na primjer, da sada obavljate radove na uklanjanju kamenca, teških naslaga kamenca. Vjerojatno ćete koristiti teški lanac, a u ovom slučaju prikladnije je bilo što između 1500 i 2500 okretaja u minuti. Ali ako imate posla s teškim začepljenjima, čvrstim blokadama, ozbiljnim uklanjanjem korijenja, željet ćete koristiti brzinu između 2000 i 3000 okretaja u minuti, jer ćete vjerojatno koristiti teške lance i stvarno vam je potrebna brzina da biste učinkovito brusili ono što razbijate. Dakle, to vam daje osnovnu ideju. Hvala što ste gledali.